Džuma namaz, namaz petkom za kojeg vjerujem da svi znate. Li qawlihi ta'ala, zbog riječi gospodara svih svjetova kojima je kazao idha nudija li salati mi jomil džumati, kada budete pozvani na džumu namaz, petkom dakle, fesau ila zikrillahi, požurite prema zikrullahu. Pa učenjaci neki kažu ovo podrazumijeva požurite da čujete spominjanje Božijeg imena, jer se na namazu spominje Allahu ime. Neki kažu ovo se odnosi na hudbu, jer se tu spominje Allahu ime. Neki kažu misli se i na hudbu i na džuma namaz. U svakom slučaju požurite u džamiju, požurite da obavite namaz. Wadharul bay'a, i ostavite kupoprodaju. Ali doslovan prijevod ove riječi, subhanallah, wadharul bay'a, znači ostavite prodaju. Ne samo doslovno bay znači prodavati nešto. I gledajte, subhanallah, Allahove mudrosti. Kad insan kupuje nešto, onda on daje svoj novac. Pa mu nije baš lako, nije mu drago zbog toga. Ali kad nešto prodaje, onda on zarađuje novac, pa mu je drago zbog toga, zato što je dobio nešto od dunjaluka. I Allah ovdje ne spominje ostavite kupovinu, nego ostavite prodaju. I ono što vam je posebno drago, ono što od dunjaluka volite, ono što vam je bitno, ono zbog od čega živite, i to ostavite, da biste došli na džumu namaz, subhanallah. Zalikum hajru lekum, to vam je bolje, in kuntum ta'lemun, ako znate šta je dobro, a šta je zlo. Ako znate ko je vaš gospodar, ako znate ko vam ovo naređuje, subhanallah. I zato, draga moja braćo i poštovane sestre, ovdje ćemo, ako bude na sljedećim halkama, govoriti više o džuma namazu. Puno je nekih stvari koje se o tome može kazati, neću da sve stavljam u jednu halku, ali samo hoću ovdje za početak jednu dimenziju džuma namaza da istaknem, neka nam to bude, ako bude, za razmišljanje. Džuma namaz je farz namaz, po mišljenju svih učenjaka, obavezni namaz za svakog punoljetnog, zdravog muškarca, muslimana. Mogu da prisustvuju žene, ali nije im obaveza, kao što nas naša vjera uči. Obaveza namaz, subhanallah. Molim vas, braćo i sestre, mladići, djevojke, kad vidite nekog insana da, recimo, ne klanja namaz, da ne čuva namaz, znate šta je razlog zašto on ne klanja? Ne zato što ne zna da treba klanjati, nego zato što ne zna ko je gospodar koji je namaz naredio. Dakle, kad vidiš čovjeka ne klanja namaz, babo ti možda ne klanja, majka ti možda ne klanja, možda ti bračni drug ne klanja, možda tvoje dijete želiš da klanja, a ne klanja, subhanallah. Šta je suština toga? Kad vidiš da je neko u takvom iskušenju, a vjerujte da je to najveće moguće iskušenje. Jer insan kad izgubi nešto dunjalučko, neće ga to koštat možda ahireta. Ali kad izgubi da namaz nije klanjao, propusti namaz, to će ga koštati na ovom i na budućem svijetu, subhanallah. I zato je izuzetno važno da budemo mi svjesni, hvala Allah koji smo u džematu, koji smo ovdje na namazu. Šta namaz znači? Zašto neki mladić ne klanja? Zašto neka djevojka ne klanja? Zašto možda neko nas gleda sada ne klanja namaz? Šta je razlog? Nije svjestan ko je to naredio i kako je to važno, obaveza, braćo i sestre. To je stub naše vjere. To je prvo zašto će Allah da pita. To je jedina stvar na nebesima naređena poslaniku, sallallahu alaihi sallam. Temelj naše vjere, braćo i sestre. Crvena linija ispod koje se ne ide. Razlika između vjernika i nevjernika u namazu, u tom simboličkom smislu, u smislu onoga što mi predstavljamo svojim ponašanjem, po čemu se razlikujemo? Jer mi namazu pokažemo ko smo i šta smo. I kad vidite da neko to ne čuva, znak je, braćo, šta? Da moramo njegovo srce da budimo. Moraš mu srce probuditi. Ne moraš mu samo dati informacije. Kaži ti njem na lijep način. Ali je puno važnije da probudimo srce tog insana. Jer kad se srce probudi tog čovjeka, onda će on biti svjestan komu je to naredio. I zato su pitali jedne prilike Hasan al-Basrija. Kaže, ti nama govoriš, učitelju naš, ti nama pričaš, ali mi to ne usvajamo ništa, subhanallah. Kaže, je li to znak da su naša srca zaspala? A on kaže, ne, kaže, kamo sreće da su zaspala, nego vaša su srca mrtva. Onaj ko zaspi, on se može probuditi, ali onaj ko je umro, ne može se više probuditi. Braćo i sestre, važno nam je, obaveza nam je da budimo srca ljudi oko nas. Bitne ljude u svom životu targetirajte, odredite. I najveća usluga koju možete učiniti tom insanu, da li je to roditelj, da li je to dijete, da li je bračni drug, prijatelj, komšija, kolega, najveća usluga koju mu možete učiniti jeste da molite gospodara da probudi srce tog insana. I Allah na Dželešanuhu džumom odgaja, braćo i sestre. To je 5 dnevnih namaza.
Ali za početak, posebno mladićima ovdje poruka, ne možete mu možda odmah kazati svih pet namaza, pozovite ga na džumu. Kaže, hajde sa mnom na džumu, ili otiđi u svoju džamiju, obavi džumu namaz. Otiđi, saslušaj svoga imama. Neka džuma je ono što može da bude okidač koji će nekome pomoći da krene putem vjeri, da krene putem namaza. Ali, braćo, čuvajmo ovu odrednicu islama. Džuma je simbol naše vjeri. Sutra je, hvala Allahu, petak i džuma. Muškarci će na džumu da idu u svoje džamije, u svoje džemate, tamo gdje rade, tamo gdje žive. Pozovi, ako ne možeš sutra, razmišljaj makar jednog insana koji ti je drag da ga pozoveš do sljedeće sedmice na džuma namaz. Jer je tu Allah naredio s novome ajetu. I rekao je, ne da ostavite kupovinu, nego prodaju. Ostavite sav svoj dunjaluk kad dođe do džuma namaza. Da bi nas Allah kroz ovo naučio da kad Allah nešto naredi, ništa više na dunjalku nije bitno da se zbog toga Allahova naredba ostavi. Znate koliko smo puta ovdje kazali za onoga jednoga zanatlju koji je radio i kaže, uzme čekić i krene da kuca. I u onom trenutku kada krene da udari udarac, da zakuca onaj ekser, čuje glas muezina i stane, subhano, ali nije zakucao ekser do kraja. I stani. I pitaju ga, kaže, što si stao? Kaže, zašto si zaustavio se sada? Kaže, zato što ne može biti bereketa u onom udarcu koji dođe nakon poziva da se Allah dželešanuhu, da se njemu na seždu padne. Nema više bereketa u tome. Braćo i sestre, ja bih vas zaista zamolio. Ovdje puno stvari možemo da kažem. Hoću da zaokružim za početak. Govorit ćemo o džumi ako bude. Džuma namaz je simbol naše vjere. To je naš ponos. 13 godina u Mekki, braćo i sestre, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mogao džumu namaz da klanja. Jer džuma se klanja u ambijentu kada imamo slobodu. On nije imao tu slobodu u Mekki, subhanallah. Zamislite kakav je to hal bio. Zamislite šta je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao. I zato nekad razmišljam, molta Allaha da nas sačuva iskušenja, velike iskušenja. Ali imate ljudi, subhanallah, malo iskušenje naiđe u životu. Kažu, ne da mi šef da klanjam. Ili ne mogu da izađem na džumu. I on u tom trenutku odmah odustaje od borbe za to. Ja ne kažem da odmah moraš da otkaz. Ne kažem da odmah moraš da se posvađaš sa šefom. Ali mora u tvome srcu da bude veća briga zbog džume koju treba da klanjaš, nego zbog dunjalka kojeg moraš da zaradiš. Jer Allah kaže, kad se pozove, krenite, ostavite sav dunjalku, svu prodaje ostavite. Braćo, radi se o stanju čovjekovog srca. A Allahov je zakon. Allahov je zakon. Onaj ko hoće halal, onaj ko hoće da izvrši Allahu naredbu, on će ga pomoći pa makar nakon nekog vremena. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ جَلَّهُ مَحْرَجَ. Ovo je poruka svim onima koji imaju neko iskušenje i razmišljaju o tome kako da izađu odatle. Kaže Allah, ko bude Allaha svjestan, on će mu izlaz daći. Znači, nikad nemoj prihvatiti haram da bi ti mogao, da bi došao do nečega za što misliš da je halal. Nikad nemoj da ostaviš halal zato što ti se možda neki haram nudi. Zbog toga, draga moja braćo, budimo svjesni, Allah nas testira sa svim stvarima oko nas. Ko hoće istinski halal, Allah će mu halal olakšati. Ko hoće haram, gospodar će ga tome prepustiti. Džuma namaz je jedan simbol naše vjere. 13 godina Rasulullah u Mekki nije džumu mogu da klanja. I onaj ko od vas ima opravdanje ne može da klanja, a ko bude kod Allaha ima opravdanje. A što je poenta? Da se boriš, da dođeš u ambijent, da možeš da klanjaš džumu namaz. Ne da ti neko namaz na poslu, bori se da dođeš do toga. Ne da ti maramu neko na poslu, bori se da dođeš do toga. Vi vidite koliko ova naša sestra vodi borbu oružanim snagama, samo da može pravo na vjeru da ispoljava, da ima hidžab da nosi, subhanallah. To je džihad našeg vremena. Mi nekad hoćemo, braće, u dženneta da nijedne teškoće nemamo na dunjalku. Hoćemo u dženneta da nas nikad niko ne uvrijedi na tom putu. Hoćemo u dženneta da nikad ništa od dunjalka ne ostavimo, a sladak nam je i drag nam je. Kaže Allah, požurite kad se pozove i ostavite prodaju. Možeš zaraditi, možeš se obogatiti, ostavi to. Draga moja braćo i poštovane sestre, 13 godina Rasulullah u Mekki nema džumu. U Medini se džuma uspostavlja. Kada dolazi u Medinu Rasulullah, klanjao je prvu u jednoj dolini, blizu Kuba, blizu Medine, prvu džumu, kada je došao, kada obavio hidžu, a godinu dana prije njega bilo ashaba Musa ibn Umeir i drugi ashaba koji su podučavali drugi u Medini, neki od njih su već džumu bili klanjali, uspostavljali, ali kaže se u predajama, toliko ih je, kaže, bilo malo. Da kaže, kada bi jeli neko meso, kada bi ovcu stavili da jedu, mogla bi da im bude čitav dan, subhanallah. Kako ih je malo bilo, nisu uopšte mogli da, mala skupina vjernika bila.
I zato, braćo i sestre, od dobra ne treba insan da odustaje. Molim vas, želim da bude to poruka ovdje za kraj današnje halki. Cilj nam je i važno nam je da budemo svjesni da insan vrijedi onoliko koliko vrijede njegove osobine. Ovdje učimo, braćo, osobinama. Mi moramo promijeniti paradigmu jednu našem društvu. A to je da vidimo tuđe mahane. A to je da vidimo šta drugi moraju da promijeni. Vidimo šta drugi treba da popravi. A nećemo sebi da kažemo ja moram to da popravim. Ja moram to da promijenim. Ja moram to kod sebe da uradim, subhana. To razmišljanje će naše društvo da promijeni. Ništa drugo. Kad to bude dominantno, kad se ti ja promijenim, Allah će promijeniti ono što je oko nas. Ali to najteži. I džuma nam je samo simbolika naše snagi. U Kur'anu ima 7 sura, takozvani seb'un musabbihat. 7 sura koje počinju sa riječima sebbaha lillahi, usabbihu lillahi, sebbih isme, koje slavljenjem Allahovog imena počinju. Svih tih 7 sura su na različitim mjestima. Nikad nisu jedna do drugi. Dakle, nikad nisu ni jedna do drugi. Osim 2 sure. Jedna počinje sa riječima sebbaha lillahi, a druga usabbihu lillahi. Znate koje su to 2 sure? Sura Saf i nakon nje sura El Džumu'a. Sura Saf, što znači Saf, biti zajedno u Safu. I onda sura El Džuma, što znači okupljanje. Kao da nas Allah želi naučiti, slikovito u Kur'anu, da je Džuma simbolika našeg Safa, našeg jedinstva. I da našeg jedinstva nema, muslimanskog jedinstva nema, ako ne bude bilo Džume, ako ne bude bilo simbola te vjere. I zato, braćo i sestre, čuvajmo simbole naše vjere. Čuvajmo tu instituciju, čuvajmo namaz, braćo i sestre. Molim vas, dajte da se potrudimo, evo, do sljedeće Jakoboda halke, kad ćemo više o džumi da govorimo. Prvo, da niko od nas, od muškaraca, pogotovo ovdje, ne propusti džuma namaz sutra. A onda da razmišljamo o tome kako da sa ljudima koji su mi bitni, kako da razgovaram, da im se srce budi. Vjerujte, braćo i sestre, kad insan nađe pravi način, kad insan nađe pravu metodu, može uz Božju pomoć nekome život da promijeni. Allah mijenja, ali preko ljudi. Zamolimo gospodara da mi budemo provodnici njegove milosti, da budemo provodnici njegovog magfireta, njegovog rahmeta, njegove upute. To neka nam bude večerašnji zadatak do sljedeće halke, da čuvamo našu džumu, da čuvamo naše namaze i da razmišljamo o tome kako da mi budemo provodnici milosti Božije na putu do njegovog zadovoljstva.